Poštovani čitaoci i gledaoci portala e-Brčko, želim vam dobar dan. Danas ćemo ugostiti u ovoj našoj emisiji šefa Odeljenja za stručne i administrativne poslove Vlade Brčko distrikta, gospodina Srđana Blažića. Gospodine Blažiću, dobar dan i vama. Dobar dan. Evo, na početku ćemo da samo kažemo da Odeljenje za stručne i administrativne poslove je jedno od 13 vladinih odeljenja u okviru kojeg djeluju pododeljenja za ljudske resurse, javne nabavke, informatiku i podršku mjesnim zajednicama i udruženjima, sam dobro rekla. Da, upravo tako, samo da ispravim, u jedno od 12 odeljenja Vlade Brčkog distrikta. Dobro. Evo, malo ćemo razgovarati šta se to u proteklom periodu uradilo u vašem odeljenju. Doneseno je nekoliko važnih zakona koji se tiču mladih i volontera, tačnije 2017. taj zakon je donesen, tako su ti zakoni, a u izradi je i zakon o udruženjima i fondacijama. Recite nam koje benefite su donijeli zakoni o mladima i zakon o volontiranju, a koje novine će nam doneti zakon o udruženjima i fondacijama. Da, upravo tako kao što ste rekli, Odeljenje za stručne i administrativne poslove u proteklom periodu za ove neke 3 godine imalo bogatu zakonodavnu aktivnost i mi smo samo u okviru pododeljenja za podršku u mjesnim zajednicama i saradnju sa nevladnim sektorom donijeli potpuno 2 nova zakona, dakle zakon o mladima i zakon o volontiranju. Također je bila i predložena izmjena i dopuna zakona o udruženjima i fondacijama, ali odlučili smo da idemo na varijantu također potpuno novog zakona o udruženjima i fondacijama. Kada govorimo o zakonu o mladima koji je usvojen 2017. godine i to je nakon pojavljivanja, nakon 13 godina pojavljivanja prvog nacrta zakona o mladima, Brčko distrikt je konačno dobio svoj zakon koji na određen način tretira problematiku mladih ljudi na ovim prostorima. I evo, svakako jedno zadovoljstvo što je ova vlada i u ovom mandatu, što smo uspjeli da izdejstvimo takav jedan zakon i koji je poslije usvojen u Skupštini. I on je donio nekoliko novina i nekoliko novih pojava koji se počeo dešavati u oblasti mladi. Prije svega, zakon je definisao registar omladinskih organizacija koje su bile dužne da se upišu u taj isti registar i da iz tog registra se formira Savjet mladih Brčkog distrikta. I evo, formiranjem Savjeta mladih Brčkog distrikta konačno smo dobili krovnu organizaciju koja zastupa interese i sve one potrebe mladih ljudi na području Brčkog distrikta i došli smo u ravnu negdje sa entitetima jer su oni odavno rešili tu svoju problematiku i zaista rad Savjeta mladih u proteklom periodu mogu da ocijenim slobodno kao odličan jer su se maksimalno aktivirali i dali svoj doprinos da zakon o mladima ne ostane samo mrtvo slovo na papiru, već da dobije svoju aktivnosti i u praksi i u skladu s tim. Mi smo već prošle godine imali prve susrete mladih Brčkog distrikta BiH i regiona. Uz podršku vlade Brčkog distrikta to je uradio Savjet mladih gdje je bilo prisutno nekoliko stotina mladih iz Brčkog distrikta BiH i regiona Hrvatske, Republike Srpske Federacije, čini mi se i Srbije, i dobili smo jasne smjernice i jasno mišljenje šta to mlade muči u ovim vremenima i u kojem pravcu treba da se krećemo. Iz te konferencije i prvi susreta mladi proistekao je jedan akcioni plan koji je kao takav došao i na tematsku sjednicu vlade. To je bila prva tematska sjednica vlade u 19 godina distrikta po pitanju mladih, gdje su predstavljene te akcione mjere i gdje je svako odjeljenje, odnosno svaka institucija je bila zadužena da da svoj odgovor po tim mjerama i u proteklom periodu je upravo i rađeno na tim pitanjima, ali evo, sve ovo vezano za pandemiju COVID-19 se na neki način zaustavilo. Planirana je još jedna tematska sjednica vlade gdje bi te konkretne mjere bile usvojene i gdje bi svako odjeljenje, odnosno institucija, bila zadužena da djeluje iz svoje nadležnosti. Također, važno je još napomenuti da smo mi u toku izrade strategije za mlade, koja također proističe iz zakona o mladima, jedan vrlo važan dokument koji će u periodu 2021-2025. godina pokušati definisati puteve i pravce kojim treba da se kreće institucija, ali svakako i djelovanje mladih u Brčkom distriktu kako bi na najbolji mogući način mogli odgovoriti izazovima i problemima koji mladi imaju kod nas u gradu, ali svakako su to problemi ne samo mladih u Brčkom distriktu, čini mi se već šire i u cijeloj regiji, tako da
Evo, u praksi imamo dokaz da je zakon o mladima zaživio i doživio svoju punu implementaciju. Očekujemo usvajanje strategije za mlade negdje u jesen, ja se nadam da neće doći do nekih problema ili eventualno oko izborne kampanje, ali sigurno sam da ćemo ovoj godini imati usvojenu strategiju za mlade Vrčkog distrikta. A što se tiče zakona o volontiranju, ako ste završili to što se tiče zakona? Svakako, da. Zakon o volontiranju je također jedan potpuno novi zakon koji je definisao oblast volontiranja u Brčkom distriktu i to smo zajedno radili sa stručnjacima koji su finansirani, čiji je projekat finansiran od strane Europske unije i prema njihovom viđenju to je jedan od boljih zakona o volontiranju u regionu. Važno je napomenuti da on definiše volonterski rad, već volontiranje kao dobrovoljno ulaganje svoga truda, vremena, znanja i vještina svih onih pojedinaca koji želi da daju doprinos svojoj lokalnoj zajednici. Čini mi se da smo dobili jedan zakonski okvir u kojem možemo da se krećemo i kad govorimo o pravima i obavezama organizacija ili pojedinaca koji organizuju volontiranje, svakako svih onih pojedinaca koji želi da volontiraju, da se uključe u davanje dobrog doprinosa svojoj lokalnoj zajednici. Brčko distrikt je kroz zakon o volontiranju definisao kao interes od opšteg, odnosno javnog interesa. Svakako tu uskoro bi trebalo da se na sjednici vlade nađe i zakon, potpuno novi zakon o udruženjima i fondacijama. Negdje do 10. jula mi očekujemo da će on doći na sjednicu vlade i nadamo se da će biti i usvojen. Kada govorimo o novinama koje nam donosi zakon o udruženjima i fondacijama u odnosu na postojeći zakon, on na jedan potpuno novi način definiše oblast sufinansiranja i finansiranja projekata i programa od strane nevladinog sektora. Prije svega, u budući će svi projekti i programe koje dolaze od nevladinog sektora se finansirati ili će se putem javnog poziva biti sufinansirani i finansirani. Dakle, neće više biti mogućnosti da neko sebi uzme za pravo i dodijeli određena sredstva nevladinoj organizaciji bez bilo kakvih jasnih kriterijuma, bez javnog poziva. Sve to definiše novi zakon o udruženjima i fondacijama, odnosno poziva se na novi zakon o budžetu. Također novina je da se uvodi inspektor za nevladin sektor koji će imati jasne svoje nadležnosti u smislu kontrolisanja rada nevladinog sektora. Jasno se definiše da više nevladine organizacije neće moći biti registrovane na privatnoj adresi. Ako su registrovane u privatnoj kući ili negdje, to će morati biti jasno naznačeno i definisano kao istaknuta oznaka da se tu nalazi nevladina organizacija. Pooštravaju se kazne svakako za rad, odnosno nerad u skladu sa zakonom udruženja i fondacija. Važno je napomenuti da će buduće pravdanje sredstava biti sve u skladu sa zakonom o računovodstvu i reviziji. Dakle, jedan potpuno novi zakon koji će, siguran sam, na najbolji mogući način trenutno urediti oblast osnivanja, djelovanja, funkcionisanja, finansiranja i sufinansiranja nevladinog sektora na području Brčkog distrikta. I mi smo zaista zadovoljni jer smo u vrlo kratkom roku uspjeli da taj zakon prođe sve potrebne procedure, da imamo sva potrebna mišljenja i jednu široku podršku javnosti u svemu ovome što radimo. I to je dokaz da je vlada kroz ovaj zakon o udruženjima i fondacijama jasno sluša i nevladin sektor koje su to stvari koje treba ispraviti. To smo svakako i dokazali jednim sporazumom koji je potpisao gradonačelnik Brčkog distrikta Siniša Milić sa nevladinim sektorom, gdje se iskazala volja vlade Brčkog distrikta da se čuje i ta strana. Također smo u poslu da formiramo i registar nevladinih organizacija, imamo gotovo softversko rešenje, evo, prestoji nam posao pohrane te baze od strane nadležne institucija, prije svega osnovnog suda, odjeljenja za stručne administrativne poslove i nekih drugih odjeljenja, odnosno institucija u čija je nadležnost da imaju saradnju sa nevladinim sektorom. U tom registru će biti dostupan javnosti, ili tako? Svakako, tako je i predviđeno da će javnost imati pristup tom registru i da će za svaku organizaciju moći da vidi one osnovne podatke o registraciji, ali i one podatke o radu, finansiranju, kao i o izveštaj o utrošku sredstava koji su dobili u nekom prethodnom periodu.
Dobro, takođe izmenjene su zakon o upravnom postupku, to se desilo 2018. ali tako, i zakon o državnoj službi 2017. i 2019. pretrpio je te promjene, kao i pravilnik o zapošljavanju i radu, što je vezano za rad pododeljenja za ljudske resurse. Koje su najznačajnije izmene tih zakona i pravilnika? Da, evo, mi smo pokušali kroz izmjene zakona o upravnom postupku koji je nije imao nijednu izmenu od svog konačnog usvajanja, čini mi se 2011. godine, da upravo pokušamo ubrzati rad administracije, na neki način da ta administracija pokušamo da bude efikasnija. Prije svega to se odnosi, te izmjene se odnose na mogućnost da upravne akte, odnosno rješenja, mogu potpisivati i lica koje ovlasti šef odeljenja, odnosno šef organa uprave. Do sada to nije bila mogućnost, morao se čekati taj izvjesni period ako je šef na bolovanju ili nije tu prisutan. Na ovaj način izlazimo u susret i građanima i privredi da što moguće prije dobiju ta neophodna rešenja. Svakako smo uveli i jedan novi mehanizam, a to je da pojedinac ima pravo odricanja žalbu, da ne mora da čeka onaj rok od 15 dana, već da već prvog ili drugog dana, kako bi to rešenje u upravni akt postao pravosnažan, može se odreći prava na žalbu i već krenuti da radi po tom rešenju. Tako da smo na ovaj način pokušali da preuredimo ovaj zakon, da ga preciziramo, definišemo, i upravo gdje je to bilo moguće ubrzavamo procese koji se dešavaju u javnoj upravi Brčkog distrikta. Kada govorimo o zakonu o državnoj službi, on je jedan vrlo specifičan i važan zakon za svaku upravu, pa tako i za upravu Brčkog distrikta. Doživio je nekoliko izmjena. Čini mi se da su najvažnije u dijelu gdje smo pokušali da jasno definišemo kategorije državnih službenika kao njihove obaveze koje imaju kao državni službenici. Produžili smo rok za konkursnu proceduru. Do sada je to bio rok od 60 dana, mi smo ovom izmenom produžili da je to na 90 dana, jer sugestije koje smo imali od odbora za zapošljavanje su nam govorile da su to kratki rokovi, dešavalo se evo da su isticali, da nije bilo vremena da se završe te konkursne procedure. Na ovaj način smo jasno produžili tu proceduru i ostavili jednu transparentnost u samom procesu provođenja konkursa. Također smo izmjenama zakona o državnoj službi definisali da svi rezultati intervjua moraju biti objavljeni na sajtu vlade Brčkog distrikta, tako da smo i na taj način pokazali jednu transparentnost prema javnosti, ali isto smo skratili rokove žalbe, odnosno namjerno izbjegavanje, ja bih tako rekao, od pojedinaca da ne prime odluke o konačnom prijemu određenih kandidata, već samom objavom na sajtu vlade Brčkog distrikta smatra se da su svi obaviješteni o toj konkursnoj proceduri, i čini mi se da je isto jedan, da smo napravili dobar iskorak u svemu tome. Kada govorimo o nekim podzakonskim aktima, prije svega zakona, pravilniku o zapošljavanju, pokušali smo da kroz određene izmjene damo doprinos da određene kategorije stanovništva, u ovom slučaju prije svega nezaposlenih lica ili penzionisanih lica, kandidata koji na svojoj kućnoj listi imaju nezaposlena lica ili penzionisana lica, dobijaju određen broj bodova, kao i samohrane majke također da dobijaju određen broj bodova. U toku je priprema za još jednu izmjenu ovoga pravilnika o zapošljavanju koji će jasno bodovati i uspjeh u formalnom školovanju svakog kandidata, tako da čini mi se pokušamo na ovaj način da jasno preciziramo kriterijume koji će biti krajnji, transparentni i jasni javnosti prilikom konkurisanja na određene konkurse. U pododeljenju za javne nabavke 2018. godine je uvedena e-aukcija putem koje su obavljene određene javne nabavke. Koliko se pokazala korisnim i da li planirate da proširite e-aukciju na sve javne nabavke i da li ćete elektronske usluge da primijenite u drugim oblastima rada u okviru odjeljenja? Kada govorimo o pododeljenju za javne nabavke, tu imamo jedinstven zakon o javnim nabavkama na nivou BiH i mi te procedure naravno na taj način i sprovodimo, ali neke novine koje su nastale u proteklom periodu, prije svega 2018. godine je uveden mehanizam e-aukcije, a to znači da sve javne nabavke u tom periodu
čini mi se da je bilo negdje 50% svih javnih nabavka i morao ići e-aukcijom, da pokušamo da snizimo cijenu roba i usluga koji se nude vladi Brčkog distrikta, i već u tim godinama se pokazao da je e-aukcija jedan dobar mehanizam koji omogućava vladi Brčkog distrikta da snizi cijenu roba i usluga koji nabavlja. I u 2019. godini imamo podatak da je putem e-aukcije snižena ponuđena vrijednost na negdje za oko 1 000 000 KM, što znači da smo bez tog mehanizma u tom trenutku, da nismo imali taj mehanizam e-aukcije, platili bi više iz budžeta 1 000 000 KM. Ovo je bio jedan projekat, pilot projekat, ako mogu komotno da kažem, da vidimo kako će funkcionisati to sve u podeljenju za javne nabavke. Pokazao se kao jako dobar. Već od ove godine uvodimo da sve javne nabavke moraju, 80% javnih nabavki će morati ići e-aukcijom. Do kraja godine, ako ne bude nekih problema, bi trebalo bi da omogućimo i ponuđačima da imaju na raspolaganju i e-ponudu, odnosno dostavljanje svojih ponude elektronskim putem, a za 2021. godinu je ostavljena mogućnost e-žalbe, odnosno svim ponuđači koji imaju potrebu za žalbom će to moći uraditi elektronskim putem, tako da na ovaj način pokušavamo maksimalno olakšati rad i zaposlenih u podeljenju za javne nabavke, a svakako i onih zainteresovanih lica i privrednih subjekata koji sarađuju sa vladom Brčkog distrikta, i čini mi se postati još transparentnije koliko je to moguće u svim ovim procesima javnih nabavki. I ono, generalna ocjena koju ja mogu da kažem za podeljenje za javne nabavke i uopšteno za javne nabavke u vladi Brčkog distrikta jeste da smo, evo, za proteklu 2019. godinu imali negdje blizu 40 000 000 KM potpisani ugovor, odnosno okvirni sporazuma, i gledajući unazad 8 godina, čini mi se da je ovo 19. da je najbolja godina, ako izuzmemo 2014. godinu koje je bilo, sjećate se onih nemilih događaja oko poplava i svih onih dešavanja. Dakle, imamo jednu dobru dinamiku u procesima i u postupcima javnih nabavki. Naravno, institut žalbe je jasno definisan u Zakonu o javnim nabavkama i mi tu ne možemo puno da utičemo, i postoji jasna nadležnost Kancelarije za žalbe u Sarajevu, koji nama drugostepena komisija i krajnji nivo, odnosno krajnje rješenje koje mi slušamo u svim postupcima javnih nabavki. Evo, da li postoji šansa ili mogućnost da se u neko skorije vrijeme elektronski putem završavaju neki drugi poslovi građana, ne samo javne nabavke, a imaju veze sa odjeljenjem? Svakako, evo, mi smo upravo na prošloj sjednici vlade usvojili jednu informaciju vezanu za analizu potreba vlade Brčkog distrikta, kao svih građana koje vlada Brčkog distrikta pruža svim građanima. Dakle, uradit će se jedna jasna analiza postojeće infrastrukture i informacijalno-komunikacijalnih tehnologija, kako oblasti u samoj toj oblasti, ali u dijelu organizacije, u dijelu osoblja koje u ovom trenutku imamo, i trebamo prije svega dobiti katalog klasičnih usluga koje vlada Brčkog distrikta pruža, i iz tog kataloga izabraće se 10 prioritetnih usluga za koji će se uraditi jasna analiza, odnosno ta analiza će predvidjeti šta je potrebno sve promijeniti, kako u organizacijonom, kadrovskom, tako i u pravnom dijelu, kako bi mogli da i te usluge pružamo elektronskim putem. Sama ova situacija vezana za pandemiju COVID-19, nas uvijek se nekako vraćamo, ili smo još uvijek u njoj, nas je natjerala da određene stvari i određene usluge moramo raditi elektronskim putem, i čini mi se da smo na dobrom putu i da je ovo prvi korak u jasnoj analizi koja će pokazati trenutnu situaciju i šta to trebamo da uradimo kako bi imali naprednu uslugu prema građanima Brčkog distrikta. Brčko je nakon Banja Luke drugi grad u Bosni i Hercegovini koji uspostavio komunikaciju sa građanima putem aplikacije Građanska patrola. Evo, aplikacija je aktivna od februara ove godine. Kakve ona rezultate pokazala, koliko je bila uspješna i naravno i dalje aktivna? Da, mi smo, kao što ste rekli, drugi grad posle Banja Luke koji je
uveo ovaj kanal komunikacije sa građanima i privredom Brčkog distrikta, građanska patrola, i on se zaista u ovom periodu od februara mjeseca negdje do polovine ili do kraja juna mjeseca pokazao kao efikasan, jer već u tom periodu imamo oko 900 prijava od strane građana, prije svega u dijelu komunalnih problema kojih ima u gradu, nepropisnog parkiranja, nepropisnog odlaganja smeća i tako dalje. Zanimljivo bilo je prijava i u dijelu kršenja radno-pravnih odnosa, gdje su građani prijavivali da određeni privredni subjekti ili lica krše zakonske norme u tom dijelu, jer sama ta aplikacija je anonimna i nema podatke ko prijavio te probleme. Pokazao se kao jedan zaista efikasan kanal komunikacije vlade i građana. Određene prijave pokušavaju da se riješi ili su već riješene, doduše to jeste jedan manji procenat, dosta je tih prijava koji u ovom trenutku nije moguće riješiti, ali je svakako prije svega i na vladi Brčkog distrikta da kroz jasne i disciplinovane postupke svojih službenika pokušavamo da rešavamo te prijave, ali svakako ja pozivam i sve građane da sve ono što su prijavili jasno nam kažu da li se djelovalo ili se nije djelovalo po tim prijavama, jer oni imaju mogućnost da provjere šta se dešava trenutno sa njihovom prijavom. I upravo ovaj mehanizam, odnosno ova aplikacija koju smo uveli, je jasno pokazala da ovakvi kanali komunikacije nedostaju vladi Brčkog distrikta u komunikaciji sa građanima i sa privredom. Također su i građani koristili i u vrijeme ovog vanrednog stanja zbog korona virusa, pa evo kako su je koristili? Upravo tako, evo, ja zaista moram da kažem da smo došli na sjajnu ideju, prije svega službenici sektora za informisanje, da u aplikaciju Građanska patrola uključimo i tokom pandemije COVID-19, kada su bile na snazi sve one mjere i naredbe kriznog štaba Brčkog distrikta, i bilo je prijava strane građana da su se te mjere i naredbe u određenom vremenskom periodu na određenom prostoru kršile i da su nadležne institucije, prije svega policija i inspekcija, mogle da izađu na teren i da takva lica sankcionišu. Odeljenje za stručne administrativne poslove u Brčkom distriktu realizuje projekat jačanje uloge mjesnih zajednica. Koliko mjesnih zajednica je do sada učestvovalo, sa kojim projektima i do kada će projekat trajati? Da, vlada Brčkog distrikta, odnosno Brčkog distrikta, je bio uključen u projekat jačanje uloge mjesnih zajednica u BiH. Prva faza je završena ove godine, bilo je uključeno 6 mjesnih zajednica sa prostora Brčkog distrikta, i gdje smo evo pokušali da na jedan način poboljšamo rad same mjesne zajednice, da uključimo žene, mlade i sve one pojedince koji u tom trenutku nisu bili uključeni u rad mjesne zajednice, da na taj način poboljšamo i funkcionisanje, ali svakako da dobijemo jednu širu volju kada govorimo o funkcionisanju i radu mjesnih zajednica. Ovaj projekat se sprovodi od strane UNDP-a, donatori su vlada Švajcarske i Švedske, i oni su učestvovali u svakom projektu sa 70% sredstava, Brčkog distrikt je bio dužan da obezvedi 30%, i mi smo dobili sjajne projekte poput rekonstrukcije igrališta u mjesnoj zajednici, bojkaškog igrališta u mjesnoj zajednici Eš, zatim izgradnja terena sa vještačkom travom u mjesnoj zajednici Ilička, kupovina, nabavka ultrazvučnog aparata u mjesnoj zajednici Grčica. U Brezovom polju, u mjesnoj zajednici Brezovom polju, radili smo određene projekte na društvenom domu i na dječjem igralištu. U mjesnoj zajednici Maloča su rađeni infrastrukturni projekti u dijelu vodosnabdjevanja i oko samog objekta mjesne zajednice. U Donjem Breziku, u Dubravama, u Skakavi, bilo je zaista projekata koji u ovom trenutku ne mogu i sve da se sjetim, ali zaista ovaj projekat je na određen način pokrenuo mjesne zajednice da i one same se pokušaju angažovati, aplicirati za određene projekte, a ne samo sjediti skrštenih ruku i čekati sredstva vlade Brčkog distrikta.
I ovu fazu, prvu fazu projekta zaista mogu da ocenim kao jako dobru i upravo iz tog razloga mi nastavljamo i sa drugom fazom, dobili smo poziv od implementatora, druga faza kreće nekad na jesen, također su donatori vlada Švajcarske i Švedske, ukupna vrijednost u ovoj fazi je negdje oko 8 miliona dolara i Brčko distrikt će biti uključen sa 5 novih mjesnih zajednica, dakle pored ovih 6 koji smo imali u prvoj fazi, idemo sa 5 novih mjesnih zajednica koji će također, gdje će se također raditi određeni projekti, ali i jačati, kao što je to sam projekat kaže, jačati uloga mjesne zajednice i da se ta uloga mjesne zajednice više čuje i u organima uprave vlade Brčko distrikta. Da li će biti raspisan neki javni poziv za to? Svakako, evo, mi smo u toku raspisivanja javnog poziva za mjesne zajednice, vidjet ćemo koja je to zainteresovanost, kao što sam rekao, u ovoj fazi imat ćemo pravo na 5 mjesnih zajednica, one mjesne zajednice koji najbolje popune svoju aplikaciju i koji pokažu najveću zainteresovanost i budu ocjenjeni od strane implementatora će biti uključeni u drugu fazu. Vaše odjeljenje dobilo je zadatak od vlade Brčko distrikta da izradi registar svih zaposlenih u javnom sektoru, pa je dokle se stiglo sa tim poslom? Da, upravo tako. Evo, bila je jedna informacija na sjednici vlade gdje je krenulo taj cijeli proces formiranje registra zaposlenih imenovanih lica i ja moram reći da smo u ovom slučaju drugi organ vlasti u Bosni i Hercegovini koji će dobiti registar zaposlenih imenovanih lica posle kantona Sarajevo. U fazi smo da je u toku izrada odluke u uspostavljanju registra zaposlenih imenovanih lica i mi ćemo već u nekih narednih 10 dana i tu odluku imati na sednici vlade. U komunikaciji smo i sa donatorima softverskog rješenja, to su predstavnici OSCE-a, da i to tehničko rješenje završimo u nekih narednih 15 dana i siguran sam da ćemo već za nekih mjeseci ili mjeseci i pol dana imati uspostavljan registar zaposlenih imenovanih lica, registar koji će biti javno objavljen na sajtu vlade Brčkog distrikta u kojem će biti pohranjeni podaci svih lica koji su zaposleni imenovani u javnom sektoru Brčkog distrikta i neke grube procjene podaci koji smo mi radili u ovom proteklom periodu govori da je trenutno u javnom sektoru zaposleno oko 4600 ljudi, a da se za njihove plate i naknade na godišnjem nivou izdvaja između 115 i 120 miliona KM-a, što sami ćemo priznati da nije mala suma, da su ogromna sredstva i svakako da ta primanja moraju biti jasna, transparentna i dostupna cjelokupnoj javnosti kako bi eventualne zloupotrebe u tom dijelu smanjio na najmanju moguću mjeru i čini mi se da dobijamo jedan mehanizam koji će koristiti javnosti da, evo, da ukaže na određene nedostatke ili probleme i u tom samom dijelu. Ja ću biti iskren i reći da je bilo čak otpora od strane određenih subjekata, ne toliko javno, prije svega političkih subjekata koji, evo, se pozivaju ili u javnosti govore da je to potrebno, a kad sjednete i pričate s njima, onda oni pokušavaju na određen način da, po navodnike kažem, miniraju takav jedan proces, a sve u cilju kako bi se sakrili podaci koji moraju biti zvanični, koji moraju biti javni, pa imate, slobodno mogu da kažem, pojedinaca koji sa budžeta ili van budžetskih fondova oni i njihovi članovi uže porodice primaju do 10.000 KM na mjesečnom nivou. To zaista nije pravedno. Evo, da li će, kao što ste rekli, već zapravo registar bi trebao da pomogne da se takve stvari više ne dešavaju, ali u kom smislu? Da li do izmjene zakona, jer ćemo mi zapravo svi imati priliku da vidimo kroz taj registar da jedna osoba po više osnova prima zaista velika primanja. Kako riješiti problem, a da se to više ne dešava? Pa gledajte, mi sad nemamo preciznu jasnu evidenciju pored osnovne plate koje je određeni zaposlenik u javnom sektoru ima, koja su to sve primanja, da li je to kroz upravne odbore, nadzorne komisije ili druga radna tijela, već je to definisano na nivou organa uprave ili institucije ili javnog preduzeća da ti pojedinci ta sredstva i dobiju. Ja se iskreno nadam u njihovu moralnu obavezu da, evo, na određen način se odreknu tog jednog dijela kako bi taj jedan dio
pripao pojedincu koji je nezaposlen ili koji je na zavodu za zapošljavanje i u kome su ta sredstva potrebna. Ali ne možemo se uvijek pouzdati u tu neku moralnu obavezu. Čini mi se da i kroz novi zakon o radu to gradonačelnik najavio da će biti, ako već nije ugrađeno, onda jasno definisano da će sva ona lica koja budu obavljala javnu funkciju morati zavrediti svoj radnopravni status, odnosno sva prava i obaveze koje trenutno crpe iz tog radnopravnog statusa će morati zavrediti ako se budu odlučili da obavljaju javnu funkciju. Gospodin Blažić, hvala vam na razgovor. Hvala vam.